Od 18 policajaca predatih kantonalnom tužilaštvu u Sarajevu, 17 ih je osumnjičeno za primanje dara ili drugih oblika koristi i zloupotrebu položaja ili ovlasti, dok je jedan osumnjičen za pomoć učinitelju nakon krivičnog dijela i odavanje službene tajne. Koliko je povjerenje građana u policijske strukture narušeno ili ojačano nakon akcije Dar 1, a koliko je zapravo građanima poznat fenomen opraštanja prekršaja? Nisam, kako se zove novac, već sam molio da mi se oprosti ili nešto tako, greška i... Ja se ne sjećam. Ne sjećam se da sam dao, ali jesam izbjegao plaćanje, nisam platio i zastarao. Ide se prema povjerenju građana time što se i takvi ljudi zatvaraju. Pa upravo to potiče moje povjerenje u zakon, pravosuđe, sistem. Podržavam i pozdravljam takvu akciju. Mislim da je naša policija u redu i da treba da se izgrađuje. Naravno da ima neki propusta, ali ko je to potpuno 100% čist? Možda su malo i građani krivi pa daju to u saobraćaju mito da ga pusti, pogriješio je, znate. Pa dobro je da su krenuli sa tim, da se to rješava. To je masovno, to je javna tajna. Analize u veze sa ovom vrstom korupcije pokazuju da je struktura saobraćajne policije, pored zdravstva, najkorumpiranija u društvu. Na to ukazuje profesor Fakulteta za kriminalistiku, dodajući da bi se ovakav primjer mogao primijeniti gotovo na svim kantonalnim ministarstvima unutrašnjih poslova. Vi sad da uzmete, da sjednete, da provozate se, vidjet ćete se u suštini, vidjet ćete da saobraćajna policija je u suštini ta koja uzima i ona je preuzela mehanizme faktički drumskih razbojnika. I to je ono što je problematično, ali svakako ovo je jedan vid sitne korupcije. Mislim da treba nastaviti raditi na borbi protiv korupcije u odjeljenjima vezano za privredni kriminal, trgovinu drogom, pa evo i određene malverzacije političke. Koliko je zapravo krhka kontrola saobraćajaca, pitanje je koje postavljaju pojedini sagovornici. Drugo koje se nameće s obzirom na brojne i još veće koruptivne afere koje se dešavaju u Bosni i Hercegovini koje ostaju bez epiloga glasi šta će se sa ovim slučajem desiti. Jer smo svjedoci da se vrlo često znaju ovakve i slične akcije vrlo spektakularno najaviti u samom početku prilikom hapšenja, međutim ne poluče sa pravosnažnim presudama. Ili dodatni problem, čak ako imamo pravosnažne osuđujuće presude, u preko 65% slučajeva u Bosni i Hercegovini na godišnjem nivou su to uslovne osude. Kako neko od tih njihovih šefova nije primijetio da je smanjen broj prekršajnih naloga, a stalno se prekršaj saobraćajni događaju se saobraćajne nesreće. Dakle, neko je to morao da primijeti da tu nije bilo kažnjavanja, odnosno da je bilo opraštanja i da je bilo ja tebi pare, a ti ne moraš nikakvu prijavu dati. Važno je istaknuti podsjećanje da je za korupciju potrebno dvoje i zato je potrebno raditi na podizanju svijesti građana da ne daju mito. U ovom slučaju, u saobraćaju.